Prvo prigradsko pozorište Puls teatar obeležava 11 godina od osnivanja. Podsjetimo, 13. februara 2009. godine Skupština gradske opštine Lazarevac osnovala je prvo prigradsko pozorište, što je bio samo još jedan korak u radu Puls teatra. U timu profesionalnih i talentovanih ljudi među osnivačima Puls teatra bila je kostimografkinja Sonja Kotočević. Ova mlada Lazarevčanka diplomirala je na Fakultetu primenjenih umetnosti i dizajna u Beogradu, odsek kostim u klasi profesora Ljiljane Žegarac, a od 2001. godine njeni kostimi su neizostavni deo predstava Puls teatra. I dok stariji poklonici pozorišta u Lazarevcu još uvek pamte efektne kostime u predstavi San letnje noći, čuveni kostim Hasanaginice u istoimenoj predstavi, Sonja Kotočević je svoj prepoznatljiv autorski pečat kroz svedene, ali efektne linije kostima ostavila i u predstavama postavljenim tokom 2019. godine, koje su postigle uspehe kako na najznačajnijim festivalima u zemlji, tako i tokom beogradskih premijera. U okviru dana pozorišta, 13. februara, kada će biti odigrana jedna od pozorišnih predstava koja je realizovana u 2019. godini, posetioci će imati prilike da vide i skice kostima koji su realizovani u 2019. godini. Radi se o, naime, 6 predstava, 6 premijera. Ja ću vam navesti sada neke od njih. To je predstava Opstanak u režiji Jasmine Večanski, znači predstava Naše preci jedite sa nama, režija Stevan Bodroža, zatim Kiri Klodel, režija Ivan Jović, zatim predstava Za decu Strahinja u režiji Šarisa Bela Strandmark, zatim imamo Violina Dajere i Pegla, takođe režija Stevan Bodroža, i novogodišnja predstava Novogodišnje lagarije. U okviru izložbe prikazana su finalna kostimografska rešenja, dok Sonja Kotočević podsjeća da ceo proces izrade kostima prolazi kroz različite kompleksne faze. Ono što je bitno za kostimografsku skicu jeste da se kaže da ona prolazi kroz razne faze, znači od neke početne ideje do realizacije kostimografska skica se menja, znači prolazi kroz neke što tehničke, što umetničke probleme, zatim i dolazi do nekih izmena. Ovo što ćete vi večeras videti, odnosno svih dana trajanja izložbe, jeste finalna skica, znači ono što odgovara predstavi na premijeri. Skice su realizovane, rađene u različitim kombinovanim tehnikama, tehnika tuša, akvarela, akrilik, to je otprilike neka malo brža tehnika. Kreativnost i talenat imaju presudnu ulogu, ali i upornost da se savladaju svi otežavajući faktori koji prate savremeno pozorište, kao što su ograničena sredstva i kratki rokovi izrade. Za mene najteže je bilo kada otprilike nemate dovoljno vremena da odradite, to je otprilike predstava Violina Dajera i Pegla, kada smo imali neki rok od 7 dana da završimo kompletan kostim. Znači to je otprilike po meni bio najzahtevniji zadatak u 2019. godini. U pitanju predstava Kiri i Klodel, stiče se utisak da ste inspiraciju imali možda i u nekim poznatim srpskim brendovima kada su sami kostimi u pitanju. Da, realizacija tog kostima nije išla na izradu, nego više na nešto, neko prilagođavanje savremenom kostimu. Tako da je kostim prilično savremen, ali mislim da doprinosi samoj ulog, odnosno glumcu, da iznese određene uloge onako kako treba. Pored ove izložbe, Sonja Kotočević je do sada učestvovala na brojnim grupnim izložbama, kao gimnazijalka, polaznica škole slikanja i crtanja Milije Belića, studentkinja kostimografije, zatim na izložbi lazarevačkih umetnika, ali i na brojnim samostalnim izložbama kostima i crteža. Ovogodišnja izložba će biti otvorena do 18. februara u galeriji Simonida.